Dugo očekivani reunion popularne serije Seksi grad oduševio je fanove širom sveta koji jedva čekaju ponovo da vide Carrie, Mirandu i Charlotte na malim ekranima, ali do duše bez Samante ovaj put, nažalost. Ono što se sada dešava je to da cure razne slike, informacije o tome šta će se sve dešavati u nastavku Seksi grada, a izvor blizak setu je otkrio nešto što je uplašilo sve fanove. Izvor je otkrio da nas očekuje velika smrt već u prvoj epizodi. Neko je na TikToku objavio sliku i snimke sahrane sa snimanja i svi se pitaju ko umire. E pa sad su svi pomislili da umire Mr. Big ili ti kako mi na srpskom kažemo zverka, zato što je ovaj izvor rekao da nas očekuje velika smrt, a to na engleskom znači big, što može da znači da umire stvarno zverka. To bi bilo zaista skandalozno i strašno i svi bismo plakali. Drugi smatraju da bi to mogao biti lik Samante koju glumi Kim Cattrall, pošto se ne pojavljaju u seriji. Međutim, i to je malo verovatno zato što je produkcija nedavno izjavila da je ova glumica dobrodošla i u drugu sezonu, tako da je njena smrt zaista malo verovatna. Ova nova serija je zamišljena u 10 epizoda, ali zbog velikog interesa produkcija je odlučila da snimi i drugu sezonu. Radnja će pratiti dobro poznate likove i njihov sredovečni život. A mi jedva čekamo da vidimo šta se dešava sa Carrie Bradshaw i Bigom, realno, kad već nema Samante. Dobra, ajde, Charlotte je super, Miranda je super, gledat ćemo, šta da kažem. Pišite nam u komentarima šta vi mislite ko će umreti u Seksi gradu. Ne zaboravite da se subscribe-ujete, da lajkujete ovaj video i da ga share-ujete.